Da li Srbija treba da prihvati de facto nezavisnost Kosova i Metohije onako kako je predložila Ursula von der Leyen? Ne, ni slučajno. Ukoliko bi članstvo u Evropskoj uniji ili dalji napredak članstvo bilo uslovljavano priznanjem nezavisnosti Kosova, da li biste onda dali drugačiji odgovor? Kako biste se izjasnili? Znači, ne, priznanju Kosova, pa šta god. Da li su masovno ubistvo đaka u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu i u selima kod Mladenovca dokazi da u Srbiji u maju ove godine jeste zakazao sistem? Ja mislim da jeste zakazao sistem, ne samo u tom slučaju, već da generalno sistem zakazuje i da ga treba menjati. I zato je glas za Narodnu stranku siguran izbor za promjenu sistema. Da li biste podržali ograničavanje reality programa, emitovanja reality programa na televizijama sa nacionalnom frekvencijom? Da. Da li Srbija treba da podržava Republiku Srpsku u ostvarivanju njenih interesa u Bosni i Hercegovini u skladu sa Dejtonskim sporazumom? Da, po svaku cenu. Da li treba uvesti sankcije Rusiji? Ne, nipošto. Niti bilo kome drugome na svetu. Da li Srbija treba da jača ili da zaustavi, da slabi svoje veze sa Kinom? Treba da ih jača. Treba li omogućiti iskopavanje litijuma u Srbiji? Ne, nipošto, ni pod kakvim uslovima. Nema ekoloških uslova pod kojima je moguće kopati litijum i zbog toga to treba zakonski zabraniti. Glas za Narodnu stranku je siguran izbor za zakonsku zabranu kopanja litijuma. Što ste to stavili u svoj program? Je, zato što znate da to privlači pažnju ili što postoji bojazan što analizirate da to jeste tema koja nam dolazi? To je jedna od najznačajnijih političkih tema u Srbiji. To je jedna od tema koja je najviše zainteresovan strani faktor u Srbiji. Koji strani? Podjednako zainteresovan, isti koji su zainteresovani da Srbija prizna Kosovo. Dakle, ne manje važno, možda čak i važnije je pitanje kopanja litijuma i odbacivanje mogućnosti da se u Srbiji kopa litijum će biti jako složen politički i diplomatski zadatak i zbog toga glas za Narodnu stranku je siguran izbor, jer mi ne samo da imamo jasan stav po pitanju zabrane kopanja litijuma, bez ikakve relativizacije, već i znamo kako to treba odbaciti, a bez teških, fatalnih, političkih i diplomatskih posledica. Da li EPS, to je posljednje pitanje, treba da ostane u vlasništvu države ili bi bilo bolje da bude privatizovan? Mora da ostane u vlasništvu države.